Okrugli sto na temu strategija Evropske unije 2020 i Srbija pametan održivi obuhvatan rast održana je danas u Valjevu, a diskusija je bila posvećena razmatranju strategije Evropske unije 2020 kao okvira za pametan održiv i obuhvatan rast, kao i dometima, namerama, spremnostima i stvarnim mogućnostima Srbije da primene pet ključnih tačaka strategije. Argumentovanom raspravom moguće je doprineti boljem razumevanju i informisanju građana o uticaju strategije Evropske unije 2020 na razvoj Srbije, posebno u oblasti energetike. Za nas taj dokumenat ima višestruku važnost. Prvo, mi smo sada zemlja kandidat koja treba se integriše u Evropsku uniju i mora da prati razvoj te integracije kuda teži i koji su njeni ekonomski ciljevi. A za Srbiju su ekonomski ciljevi Evropske unije također važni jer je ona kao zemlja kandidat mora da pripremi različite programske i strateške dokumente, između ostalih i takozvani predpristupni ekonomski program koji treba da pokaže spremnost države da postane punopravna članica, način na koji će razvijati finansijsko i ekonomsko stanje u zemlji, jer Srbija ne želi da bude neko ko će biti najmlađi partner sa najnižim ekonomskim pokazateljima, nego bismo želili da u periodu dok traju pregovori sa Evropskom unijom, te pregovore prati odgovarajući ekonomski razvoj u zemlji, odgovarajuća stabilizacija finansijskog sistema, jer ne smemo da zaboravimo da kao buduća članica mi ćemo imati određene obaveze prema evropskom budžetu koje treba izvršavati. Cilj ovog projekta je da se doprinese unapređenju razumevanja procesa evropskih integracija Srbije kroz predstavljanje konkretnih efekata i posljedica članstva u Evropskoj uniji. U tom cilju, u saradnji sa članicama mreže Evropskog pokreta u Srbiji, bit će organizovano ukupno 5 stolova, od kojih će se svaki baviti efektima pristupanja Evropskoj uniji i pojedinim oblastima. Nije dovoljno doneti određenu strategiju, kojih trenutno ima više od 106 u Srbiji, od kojih su 15, recimo, međusektorske strategije. Zašto pričam stalno o strateškim dokumentima? Zato što kad država stane iza strateškog dokumenta, ona će i opredeliti sredstva iz budžeta i pokazati Evropskoj uniji da ako traži novac za finansiranje određenih projekata u Srbiji i ima i odgovarajući novac u svom budžetu, da je to njen prioritet. Tako da su pitanje gde investirati i šta investirati će biti pitanje opšteg stanja ekonomije u Srbiji, nema zanemarljive oblasti. Zapošljavanje, svako treba koristiti svaku priliku da se zaposle ljudi, pogotovo mladi, i to će biti ključno pitanje. I Evropa ima taj problem, pre 10% mladih je nezaposleno, ne može da to stupi na tržište rada. Kad stupite na tržište rada, onda se za vas otvara čitav novi svet, stičete dohodak, stičete mogućnosti za dalje usavršavanje, stičete mogućnost da koristite investicije koje su uložene u vaše znanje i sve te kategorije. Tako da odgovornost za zapošljavanje ja vidim od najniže organizacije u državi, od opštine, od svega toga koja mora da ima svoj plan lokalnog ekonomskog razvoja do onog strateškog gde će država reći koji su to infrastrukturni projekti, koji su to strateški projekti koje ona želi da vidi da se razvijaju i sve to. Ali vi morate i otvoriti tržište i učiniti ga jednostavnijim, transparentnijim za ulaganje i za korišćenje tih sredstava. Okrugli sto se organizuje u okviru projekta Evropska unija prilika ili prepreka, koji Evropski pokret u Srbiji sprovodi uz podršku Kancelarije za evropske integracije Vlade Republike Srbije.